u nazivu Pečatlje, tako da smo od njih... Za sve roditelje koji odluče da svoje dete u vrtić upišu elektronskim putem, kažu u Gradskoj upravi za obrazovanje, bit će ponuđena aplikacija pomoću koje će jednostavnim popunjavanjem obrasca moći da prijave dete za jedno od slobodnih mesta koje će konkursom biti predstavljeno. Obzirom da nam se bliži konkurs koji će biti raspisan 23. aprila i trajaće 15 dana, mi smo odlučili da postojeći statut usaglasimo sa novim odredbama. Ono što je najveća novina je da ovog puta roditelji mogu upis vršiti i elektronskim putem, odnosno na pisarnici redovnim putem gradske kuće. Upis dece u vrtiće moguće po završetku konkursa, a kako je pojašnjeno u Savetu za obrazovanje i sport Gradske skupštine, konkurs raspisuje Upravni odbor radosnog detinjstva u aprilu mesecu tekuće godine za sledeću godinu. U objektima predškolskih ustanova imamo celodnevni boravak, znači dece od 6 meseci do početka škole, to je jedna grupa, imamo poludnevni boravak dece od 5 godina pa do početka škole i imamo poludnevni boravak dece uzrasta od 3 do 5 godina. Prijem dece u vrtiće vrši se bodovanjem i rangiranjem, ističe Pajović, a prednost prilikom upisa imaju deca iz društveno osetljivih grupa, raseljena lica, socijalno ugrožene porodice i samohrani roditelji. A onda se, znači, upravnim postupkom, odnosno...